ono što je vlada u zadnjih 15 dana govorila i oko projekta Plave vode, imala određene sastanke sa predstavnicima međunarodne organizacija, prvenstveno evo sa predstavnicima EBRD-a i predstavnicima Evropske komisije, kada je u pitanju projekat Plave vode, dogovoreno je da će vlada Zeničko-Dobojskog kantona ići u izmjenu odluke o kreditnom zaduženju i to je juče i predložila Skupštini. Skupština je to juče jednoglasno, malte ne, usvojila, tako da sada nema ni jedne prepreke da projekat Plave vode krene u smjeru kako je i trebalo da ide i do sada. Projekat Plave vode je, tako da kažem, generacijski projekat za grad Zenicu, za Zeničko-Dobojski kanton i opredeljenje vlade cijelo vrijeme od donošenja odluke o kreditnom zaduženju je bilo u tom pravcu. Međutim, zbog određenih administrativnih poteškoća u samoj implementaciji kredita došlo se u situaciju da Zeničko-Dobojski kanton nije mogao dobiti garancije od Fonda za zaštitu okoliša Federacije Bosne i Hercegovine, a koji je bio obavezan skupštinskom odlukom. Ovom izmjenom odluke koja je juče usvojena na Skupštini Zeničko-Dobojskog kantona iz člana 8 izuzet je fond u tom smislu da fond učestvuje u ovom projektu kreditnog zaduženja kao donator, tako da evo neće trebati da dostavlja Zeničko-Dobojskom kantonu garancije. Sada je korak da vlada Zeničko-Dobojskog kantona potpiše ugovor za CEB-ova sredstva, dostavi mjenice Federalnom ministarstvu financija. Što se tiče EBRD-ovog kredita, vlada je potpisala taj ugovor, ali nije dostavila mjenice. Isto će u narednom periodu dostaviti mjenice i za EBRD-ovog kredit prema Federalnom ministarstvu financija.